Evo, vidjet ćete sad uživo kako to funkcionira, zašto protočni regal paleta kroz njega teče, znači putuje s jedne strane na drugu. Kapacitet ovog regala je preko 4600 euro paleta, na vrlo malom području uskladišteno. Zamislite, na ovaj regal vam stane, znači, preko 150 punih kamiona robe. Evo ga, paleta polako putuje. Posebnost ovog regala i specifičnost njegova su rolice, znači mali valjci, koji su pod nagibom